Pozdrav svima! Moje ime je Selma Aučić i ja sam ovogodišnji koordinator prijateljskog takmičenja specijalne olimpijade Paralel. Sa mnom večeras ovdje je moja prijateljica. Ja sam Larisa Šabanović i ja sam ove godine bila koordinatorica tima za radionice. Studentica sam medicinskog fakulteta i ovdje sam ispred studentskog vijeća Medikus. Ono što ćemo mi večeras da uradimo jeste da vam prikažemo kratku retrospektivu naših prethodnih 5 godina na našem projektu prijateljskog takmičenja specijalne olimpijade Paralel. Pa Laro, de mi reci, pošto ja nisam ovdje bila toliko godina koliko si ti, kako je to bilo prve godine kada si ti učestvovala? Pa godina kada sam se ja priključila, imali smo specijalnu olimpijadu 5 dana. Bilo je malo drugačije nego ove godine, zato što smo sve aktivnosti imali skupa, nije bilo kao predprojektnih aktivnosti kao ove godine, nego smo i radionice i sportove održavali usporedo. Dakle, fokus je bio na samoj olimpijadi. Fokus je bio na samoj olimpijadi, tako da smo imali kreativne radionice u jutarnjim terminima, a sve sportove smo održavali nekako i za podne. Koji su to sportove bili te godine? Više sportova. Te godine je 5 dana trajala olimpijada, pa smo imali košarku, nogomet, son i tenis, plivanje i atletiku. A da mi reci, pošto plivanje nije bilo niti jedne godine kada sam ja prisustvovala olimpijadi, kako je to izgledalo? Plivanje smo organizovali tako što smo uveli samo one takmičare koji su naravno takmičili u plivanju gore na bazenu u hotelu Tuzla. Imali smo troje volontera koji su plivali sa djecom, naravno ja sam bila među njima. Djeca su 6 puta brža od mene, ja ih nisam mogla stizati. Ako se ko krene tu, što ću biti ja, ne djeca. Ali bilo nam je zanimljivo. Te godine smo baš imali dosta aktivnosti. Ne aktivnosti kao ove godine, nego smo aktivnosti imali po čitav dan. Doslovno dolazili smo na stadion u 6:30 ujutro. Nazad kući smo dolazili oko 9:30. To su bili cjelodnevne aktivnosti. Prethodne godine posebno bilo zanimljivo to što smo u suštini imali i defile naših takmičara kroz centar grada gdje ih je pratila i Balsika, na trgu ih je dočekao Fatmir Sulejmani, imali su mali, šta znam, trenutak taj svoje slave, kako bih ja to nazvala. Građani su izlazili na prozore, pozdravljali su nas, ne znam jesi ti upratila koliko je u suštini to bilo. To je bilo toliko lijepo. To smo planirali i ove godine da uradimo, ali eto, zbog korone, morali smo da smanjimo obim sam takmičenja. Prošle godine morali smo da ukinemo dosta stvari koje smo planirali iz sportova, za razliku od prošlih godina. Pa ove godine smo imali samo atletiku. Od sportova... A planirali smo uvesti nove sportove. Planirali smo uvesti odbojku, a nismo uspjeli. Upravo tako, odbojka je bila jedan od sportova koji smo implementirali na treningu. Djeca su vježbale odbojku, ali nažalost ove godine nisu bili u mogućnosti. Ranijih godina nismo imali treninge. Ranijih godina je bilo ono, djeca dolaze sa svojim udruženjima. Ako su šta trenirali ranije, to je bilo super. Ove godine smo ih baš lijepo spremili. Pa imali smo 4 treninga. I 4 radionice, 5 radionica. 5 kreativnih radionica, to je bilo u periodu od decembra do marta, yes. Dok nije počeo lockdown i tada smo u suštini sve prenijeli na svoje društvene mreže. Zadnja radionica bila u martu, sjećam se, sa volonterima smo nekad iza 8. marta radili promo materijale u hotelu Dora. Jesmo, u suštini imali smo još jednu radionicu sa volonterima. Yes. A na Trgu Slobode smo upravo te cvjetiće koje smo pravili dijelili sa djecom, ženama za 8. marta.
Yes. Mislim da su se dame baš obradovale bile. To nam je još jedna dodatna aktivnost koju nismo imali prošlih godina. E, upravo tako. Pa ove godine smo imali još dvije radionice na Trgu Slobode, jel tako? Kao radionice, treninze. Jeste, jeste. To je suštini... Razgovor sa građanima. Da, da, suštini bila je promocija našeg projekta, naših ciljeva, da je u suštini cilj inkluzija osoba sa poteškoćama u razvoju. Kako smo tu, u suštini imali smo i djecu koja su dolazila na naš trening, igrali su se, imali smo igrice organizovane sa, sa osobama sa poteškoćama u razvoju i sa građanima koji su bili na trgu. Pa tako da su bile interaktivne i imali smo inkluziju u praksi. Yes. Fotkali smo se sa našim frejmom i našim maskotama. Maskote su uvijek bile popularne. Ove godine healthy program je također bio implementiran, je li prethodnih godina? Pa implementira se zadnje tri godine za redom. Imali smo prve godine kad je implementiran, pored healthy programa, bilo je tu pregled zuba. Imali smo stomatologa koji su došli pregledali djecu. Prošle godine smo pored healthy programa imali pregled očiju, a ove godine nismo eto uspjeli. Pa zbog prostora morali smo biti na otvorenom, tako da nažalost nismo mogli te preglede implementirati, ali a suština ti pregleda jeste poređenje njihovog napretka u odnosu na prethodnu godinu, ali tako? Uspjeli smo dobiti dobre rezultate. Pa jesmo. Jesmo. Ja to dosta napreduju, vidi se na njima, iz godine u godinu su dosta. Tako. Za Rotary i za građanstvo, gdje smo u stvari radili promociju projekta, promociju inkluzije, promociju prava osoba sa poteškoćama u razvoju. To jeste promociju zašto u suštini mi ovo sve radimo. Kolika promociju je... čitavog našeg projekta, predstavljanje građanstvu i predstavljanje ljudima, zašto smo mi ovdje. Tako je, tu i osobe sa poteškoćama u razvoju imaju priliku da prezentuju svoje uspjehe. Tako? Mislim da smo imali prezentacije. Imali smo pare stručnjaka koji su vodili te kao diskusije. Imali smo djecu sa poteškoćama koji su prezentovali svoje poteškoće, prezentovali svoj život, ono kako njima prolazi. Kako se oni suočavaju sa svim preprekama koje su nailaze. Ono što smo radili jeste formirali smo rubriku Bonton budućnosti na našoj Facebook stranici gdje smo na neki način pokušali edukovati građanstvo i ljude koji prate našu stranicu kako treba da se ponašaju prema osobama sa poteškoćama u razvoju. Ove godine smo više aktivirali društvene mreže. Pa bili smo primorani na to. Tragove mi prati, a dokada ko to može znati, sve dok u meni živi nada. Život je lijep, život je sada. Vratio sam se živote, otjero sam dane sive, imaš li još ljepote, vratio sam se opet među žive, vratio sam se živote, otjero sam dane sive.
lepote, vratio sam se opet među žive. U toku same pandemije uspjeli smo obići i naše štićenike udruženja od kojih smo mogli dobiti adrese i koji su pristali na to da nas vide. Naše drugarce toliko obradovali kad su nas vidjeli. I roditelji. Prvi izlet je išao s nama Kiki Klaun. Jeste, tada smo išli prema Gračanici. Gračanicu i Kalesiju smo obišli. Dakle, išli smo s jednog kraja na drugi kraj kantona. To je bio cjelodnevni izlet. I drugi put smo imali cjelodnevni izlet. Išli smo i za Kalesiju i za Banovića. I za Živince i Gračanca selo. I Gračanca selo. Baš navozali smo se. Adem, reci, mene je u projekat uveo Nermin. Tebe? I mene isto uveo Nermin. I to na prepad. Bilo je, ja stvarno ne znam kako ću uspjeti ove godine da odradim sve sam, možda molim te da dođeš da pomogneš. I eto, malo je na emociju prebacilo, pa ajde, nije problem, tu sam za šta god bude trebalo. Ja sam mu neizmjerno zahvalna na pozivu, na učestvovanje u ovom projektu, jer da nije bilo njega, ja vjerovatno se ne bi priključila ovome i ne bi bila dio ovako predivne priče gdje mi zajedno sa osobama s poteškoćama u razvoju živimo, provodimo dane, pijemo kafe, treniramo, družimo se. A izlazimo i pored projekta. Rođendane slavimo. Slavimo rođendane. Da nije bilo njega, stvarno, vjerovatno ne bi bilo ni samog projekta. Jer projekat je dobio na značaju, pogotovo od grada Tuzle, sam gradonačelnik je prepoznao značaj ovog svega. Dekanesa medicinskog fakulteta je također dala neizmjernu podršku od univerziteta. Dobijamo podršku svake godine u bilo kojem vidu, od prostora, iz rektorata, podršku. Dvoranu smo dobijali svake godine. Svake godine univerzitetsku dvoranu. Prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade Paralel je nastala kao inicijativa grupe studenta medicinskog fakulteta. Nas nekoliko smo u tome svemu učestvovali. Prvenstveno je projekat počeo kao jedna od aktivnosti Tuzla Brain Weeka, odnosno sedmice mozga koja se obilježava kod nas na fakultetu već duži niz godina. S obzirom da i sama specijalna olimpijada se u jednom dijelu odvaja od ostalih, odnosno osobe koje su članovi specijalne olimpijade su osobe sa mentalnim invaliditetom i dalje uz to dolazi i kombinacija sa fizičkim invaliditetom. Tu je nastala i ta veza sa Tuzla Brain Weekom i tu smo otpočeli sa aktivnostima u okviru prijateljskog takmičenja specijalne olimpijade Paralel. Sama potreba ovog projekta, dakle, zbog malog broja aktivnosti i tog nekog društvenog sadržaja posvjećenog osobama sa poteškoćama u razvoju, nekog kontinuiranog rada s njima, je zaista falilo, ne samo ovdje kod nas u Tuzli, nego i u cijeloj državi. Pa smo došli na ideju da napravimo ovakav koncept kakav jeste, dakle, da pored tih sportskih takmičenja imamo i edukativni dio, imamo i ove zdravstvene preglede. I nastojali smo da uključimo što veći broj studenata sa različitih fakulteta da pristupi rješavanju njihovih problema sa više aspekata. Da li je to pravni aspekt da kroz neke zakonske procedure se to riješi, da li je to kroz zdravstveni sistem da studenti medicine, budući doktori, znaju šta ih u suštini čeka i ko su osobe sa poteškoćama u razvoju. Da li je to profesori sa Fakulteta za tjelesni odgoj i sport, dakle, nastojali smo da ih što više uključimo i da kao grupa djelujemo na rješavanju njihovih problema.
U okviru sedmice mozga, odnosno Tuzla Brain Weeka, realizovana su samo sportska takmičenja. Druge godine u okviru udruženja studenata medicine Bohemsa, dakle organizovan je ovaj projekat. Te godine smo proširili naše aktivnosti, pored dakle, tog sportskog takmičenja, te godine uključene su jeli, i te edukacije, uključen je taj zdravstveni program, odnosno zdravstveni pregled pod nazivom Healthy Program. Healthy Program je jedna od inicijativa globalne organizacije specijalne olimpijade i postavljena je kao jedan od strateški plan i specijalne olimpijade BiH s ciljem da se to ispuni i provede i u Bosni i Hercegovini, s obzirom da je već taj program zaživio u drugim državama na zapadu i već dugo godina se provodi. Prvi put u Bosni i Hercegovini u okviru specijalne olimpijade je taj program proveden upravo ovdje kod nas u Tuzli u okviru prijateljskog takmičenja specijalne olimpijade Paralel. I te godine, s obzirom da je to druga kako se održava taj projekat, a prva u tom konceptu, dakle, proglašeni smo najinovativnijim projektom na području Evrope i Euroazije, što nas čini zaista ponosnim, dakle, cijelu ekipu koja je radila na tom projektu. Od samog početka moram pomenuti veliku podršku same specijalne olimpijade BiH na čelu sa direktoricom Kadom Delić. I tu se već uključuju i prvi ambasadori projekta. Prijateljsko takmičenje specijalne olimpijade Paralel je na neki način kontinuitet nastavka sportskih aktivnosti, svega onoga što predviđa strategija specijalne olimpijade Evrope, Euroazije za period 2016-2020. I naravno, kada govorimo o strateškom putu i razvoju strategije specijalne olimpijade Evrope, Euroazije za period 2020-2025. Sam projekat na neki način kako je započeo u saradnji sa udruženjem studenata Bohemsa, a nastavljen u kontinuitetu sa udruženjem studenata Medicus je kruna onoga što osobe sa invaliditetom, osobe sa intelektualnim zaista trebaju da doživljavaju, da se kroz njihov kvalitetan rad, njihovu edukaciju, njihovu stručnu preokupaciju i sve ono što podrazumijeva finale kao jedno završnog takmičenja, da pokažu da osobe sa intelektualnim zaista zaslužuju daleko veću pažnju, a ovaj projekat specijalne olimpijade Paralel je zaista spona svega toga. Počeo od same edukacije, od promocije, od sportskih takmičenja, od treninga, od medijskog predstavljanja svih učesnika i na neki način pokazatelj da jednim zajedničkim aktivnostima, jednom zajedničkom saradnjom i prije svega podrškom nadležnih institucija u sprovođenju ovakvog jednog projekta kad dolazimo do ostvarenja zajedničkog cilja, a to je prije svega prepoznavanje osoba s invaliditetom u lokalnoj zajednici. Kada govorimo o značaju samog projekta za lokalnu zajednicu, to je nešto što svakako doprinosi poboljšanje kvaliteta života osoba s invaliditetom u lokalnoj zajednici, pogotovo ako znamo da su u ovom programu uključene kako asocijacije, udruženja koja radi sa osobama s teškoćama, počev od dnevnih centara, specijalnih škola, udruženja, specijalnih klubova, preko inkluzivno osnovnih srednjih škola, fakulteta i svih onih institucija koje podržavaju ovakav projekat. I mislim da prevashodno u narednom periodu lokalna zajednica može imati itekako dobar način realizacije i na neki način same evaluacije svega onoga što je odrađeno u ovom prethodnom periodu. Jedan od ljudi koji su nas najviše podržali je svakako Amel Tuka, kasnije posle njega dolazi Jasmir Begović, a onda narednih godina su uključivali i svi ostali, pa danas imamo njih pet ili šest koji su aktivno uključeni u samu promociju i problema i potreba, a i radi na rešavanju dakle, kompletne problematike s kojim se susreće osobe sa poteškoćama u razvoju. Dakle, pored Amela i Jasmira tu su još Edhemedi Čustović, tu je još i Ema Burgić, Samir Bekrić, dakle, više Igor Emkić.
svakako nije podrška izostala ni od drugih javnih ličnosti kao što su Josip Pejaković, Hanka Paldum i drugih sportskih i kolektiva, ali i sportista individualaca. Veliku podršku nam je pružala Bošnjačka zajednica kulture i preporod. Prvi kontakti sa preporodom su bili preko gospođice Kadine Mazić, tada gospođice, danas gospođe, dakle Kadine Mazić, koja nas je povezala sa ljudima u Americi i predsjednicom Bošnjačke zajednice kulture preporod gospođom Senadom Crk-Pargan. Dakle, preko nje su zaista uspostavljeni kontakti sa velikim brojem osoba, što nam je u konačnici i pomoglo u uspješnoj realizaciji projekta svih ovih prethodnih godina. Ono što nam je također bio cilj kroz realizaciju tog projekta je da uključimo što veći broj ljudi i da se ti ljudi smjenjuju iz godine u godinu. Tako smo konstantno mijenjali i tim lidera koji radi na samoj realizaciji projekta. Dakle, nije to bilo da se ljudi mijenjaju zbog nerada ili nečeg negativnog, nego smo htjeli dati priliku svima da se susretnu licem u lice sa svim problemima i poteškoćama s kojim susreću i osobe s poteškoćama u razvoju da rade na rješavanju svega toga. Tako da je prve godine dakle, rađen projekat. Na čelu svih tih aktivnosti sam bio ja, druge godine je bila kolegica Indira Efendić, treće godine već dolazi Alisa Dedić, naredne godine Saima Zahirović i evo na kraju sad peta godina Selma Aličić. Naravno sve to, uz sve njih nabrojane, tu imamo i ostale koordinatore raspoređene po ostalim timovima. Rezultatima Healthy programa možemo vidjeti i sav naš trud i sve ono što smo radili kroz ove godine, s obzirom da je Healthy program koncipiran na različitim pregledima i nekim dijagnostičkim metodama, možemo dakle od prve godine praćenjem rezultata vidjeti napredak samih takmičara. Ono što nas zaista što nas usrećuje i sve nas koji radimo od samog početka je rezultat, pa možda i ponajbolji, koji je pokazao naš Edin Bečić. Momak koji je prvi put došao tu na naše takmičenje i na naše treninge, mogao je jedva prohodati pola kruga, a danas Edin Bečić trči i po 10 km na stadionu Tušen bez odmora, ali trči, dakle ne hoda. Kompletan ovaj projekat, dakle, to je u suštini jedna borba za prava za osobe sa poteškoćama u razvoju. Dakle, susretali smo se kroz ovih 5 godina sa različitim poteškoćama, sa različitim predrasudama, velika je stigmatizacija tih osoba i zaista treba jedan velik trud i napor uložiti u realizaciju tog projekta kako bi razbili sve te predrasude i riješili te neke barijere koje postoje kod ljudi u samom prihvatanju osoba sa poteškoćama u razvoju. Mi ne želimo da izazivamo sažaljenje kod građanstva, odnosno kod javnosti. Želimo da izazovemo poštovanje prema njima i želimo da možda je ružno reći iskoristiti, ali da ti ljudi budu od koristi našoj zajednici, da doprinose, da ne čekaju na opet kažem, na to sažaljenje i neku milost, nego da budu dio ove zajednice, da aktivno učestvuju u njenom radu i da doprinose njenom razvoju. Oni to zaista mogu. I zato smatramo da je ovo u suštini jedan pokret, jedna revolucija u svemu tome i ako nastavimo, a hoćemo nastaviti sigurno u budućnosti i raditi dalje ovaj projekat, on će se razvijati. Sad već imamo neke kontakte sa nekim međunarodnim organizacijama, sa ljudima koji isto tako godinama rade na rješavanju ovog problema. U konačnici cilj nam je da napravimo jednu instituciju koja će voditi brigu svakodnevno o tim osobama, gdje će one biti smještene, gdje će se raditi različite edukacije kako njih, tako i građana, i da na kraju te osobe budu samostalne, da ne zavise ni od roditelja, ni od staratelja, ni od bilo kojih drugih ljudi, da oni imaju svoj posao, da imaju svoju zaradu, da imaju ta neka svoja primanja koja će ih osamostaliti od njihovih roditelja, a kasnije neće biti na teretu ni države, ni bilo koga drugog.
Ono što bih ja još voljela reći građanima, svim onima koji gledaju ovaj video, jeste da je ovo projekat na kojem sam ja stekla veliki broj prijatelja među osobama sa poteškoćama u razvoju. Mislim da su i ostali volonteri. Pored druženja sa djecom sa poteškoćama u razvoju, isto tako stekli smo i mnogo prijatelja sa drugih fakulteta, univerziteta u Tuzli. I dosta ljudi smo upoznali koje inače ne bi imali priliku vjerovatno da upoznamo ovako. Nama satisfakcija sve ove godine bila ta sreća kod osoba sa poteškoćama u razvoju i kod njihovih članova udruženja koja učestvuje na našem projektu. Dakle, sve ove godine oni jedva iščekuju taj april, maj ili evo ove godine oktobar kada će se desiti ta realizacija projekta i sve naše aktivnosti zaista sa nestrpljenjem su iščekivali i sa radošću učestvovali na svemu tome. Da, desila se par situacija na završnici projekta kad im dodjeljujemo medalje, njihova sreća je neograničena i zaista to nas čini ponosnim i sretnim i daje nam dodatni motiv da mi nastavimo dalje raditi. Ovaj projekat mi je pružio priliku da steknem veliki broj prijatelja među osobama sa poteškoćama u razvoju. Ono što sam dobila od njih nisam dobila ni od jednog drugog prijatelja. Zato, kako naš slogan kaže, budi drugačiji i pruži nam ruku jer i naš život ima svoju priču. Inkluzija je revolucija. Inkluzija je revolucija. Budi drugačiji.